malo je, da li u sreći ili u tuzi, ovaj život proći će. I hiljadu godina, rahat luka malo je, da li u sreći ili u tuzi, ovaj život proći će. Sve vas srdačno selamimo i pozdravljamo. Nalazimo se u Tetovu, to je 5 km udaljeno mjesto od Zenice. Nalazimo se kod porodice Merdan koja je u stanju socijalne potrebe. Po ovoj priči, po ovom povodu, odnosno dolaska u Tetovo, došli smo, povod je bila moja kolegica Samira koja nam je uputila zahtjev da se pomogne tročlanoj porodici Merdan koja živi u Tetovu. Nešto više o ovome slučaju reče moja uvažena kolegica Samira. Samira, izvoli. Ja vas također sve srdačno salamim i pozdravljam. Danas smo ovdje kako bi vam predstavili porodicu Merdan. Radi se o porodici rahmetli borca armije BiH koji se trenutno nalaze u izuzetno teškoj situaciji. Za života suprug nije uspio riješiti stambeno pitanje uprkos obećanjima od raznih institucija i države. Do danas nisu riješili svoje stambeno pitanje. Stan je u vlasništvu Željezare Zenica koja je trenutno pod stečajem i porodica je obaviještena da će morati napustiti stan. I za rahmetli Merdan Zakira su ostale supruga i dvije bolesne gluhonijeme kćerke. Porodica je stan koristila proteklih 18 godina. Za isti su plaćali zakup za kupninu i uložili znatna materijalna sredstva za održavanje. Zbog toga je porodici ponuđen stan pod povoljnijim uslovima za cijenu od 30.000 konvertibilnih maraka koje oni ni na koji način nisu u mogućnosti obezbijediti. Ja sam Merdan Zakira. U mene je muž dobio stan s rang listi, legalno. Međutim, oni su zakon promijenili i... A molim vas, a gdje je dobio stan? I Željezare je dobio. Džeradi u 37 godina. Da, dalje. I onda je prešao u Mital, iz Mitala, kad je prešao u Mital, onda je priselio. U 54. godini je umro. Kad su došli, bila je dženaza, kad su došli ovdje da dženaza se obavi, upravnik, poslovođa, fino su razgledali, vidjeli jesi li ti riješena s ovim stanom, Zakira. Ja sam rekla nisam. I fino su mi obećali iz Mitala upravnik i taj njegov poslovođa. Ja sam olakšala. U toj muci bar sam olakšala za stan. Nakon mjesec dana mi smo Mital nazvali, kaže nemojte nas tražiti, od tog nema ništa. Pa sam molbu predala u Željezaru, stečajnom upravniku, da mi se odobri, jer zaslužio je taj stan. Dva invalida, unuka je sa mnom, ja sam tu odbioncu dobila od stečajnog upravnika. Ali eto opet kažem, fale im, izašli su mi u susret, zašto su mi popustili malo, zadovoljna sam i zato. Što planirate dalje? Ja nemam šta planirat, ja nemam od čega to kupit. Ako ga ne kupim, mene na ulicu s djecom. Kolika su vaše mjesečna primanja? Ja imam penziju 380, invalid ima 109 maraka. Ja vas molim da mi pomognete, imam dvije gluhonjeme čerke, poslije moje smrti, dječje one... Dječje, živiš tak kako. Molim vas, dobri narode, dobri ljudi, da mi pomognete ako možete ikako. Jer imam dva invalida, 100%-nog dva invalida. Sve vas pozivamo ispred humanitarnog udruženja Medalju na Austriji da pomognete ovu humanu akciju ovom Mubarek danu Ramazana. Ovoj porodici da se pomogne da se sakupi 30.000 KM-ova. Nekom je to malo, a njima znači puno. Ispred humanitarne organizacije Medaljon uručemo im skromnu novčanu pomoć i prehrambeno-higijenski paket. Želimo vam da ovaj preostali
preostali dio Ramazana u zdravlju, veselju ispostite i da ovu akciju podržite, jer zaista čovjek nije teško. Ja Kerim, ja Allah, samo tebe molim ja, zači moja duša žudi u džennetu tvom ima. Ja Kerim, ja Allah, samo tebe molim ja, zači moja duša žudi u džennetu tvom ima. Ja Vedud, ja Rahman, ja Kerimu, ja Gafar, učini da džennet bude moja zadnja stanica. Učini da džennet bude moja zadnja stanica. Učini da džennet bude moja zadnja stanica.